Rukometašice Pirota opravdale su ulogu favorita uz ostalo i utakmici sedmog kola prve ligi Istok i ubedljivo sa 35-23 poluvreme 17-11 savladale drugu ekipu Niške Neise. Nišlik imaju talentovanu ekipu sa nekoliko kadetskih reprezentativki naše zemlje, ali nisu mogle da pariraju pirotskim rukometašicama. Izabranice Nine Tošić iskoristile su svoj kvalitet, iskustvo i fizičku dominaciju i ubedljivo trijumfovale. Najefikasniji u našem timu bila Elena Stojanović sa 9 golova, Ivana Ćirić je postigla 8. Za igračicu utakmice proglašena je Ivana Savić, a treba istaći da su u finišu priliku dobile i mlađe. Tri igračice su debitovale iz omladinske škole. Ekipa Niša nimalo naivna ekipa, mlada, ali dosta iskusna i tehnički potkovana, ali ipak kod nas je iskustvo, rad, red i disciplina pokazalo svoje na terenu, samim tim i ovaj rezultat. Leto odlučili smo da kod kuće na svakoj utakmici dete koje zasluži svojim radom i eto tim odnosima koje oni ovim igrama na onom turniru mlađih kategorija, Liga mlađih kategorija, tako da smo odlučili večeras da budu njih tri. Malo su uplašene, ali dobro, to tako se kale igrači neko osete tu atmosferu, neka vide kako je na terenu. Što se tiče ovo, znali smo da smo favoriti u prvom poluvremenu, baš to nismo odmah pokazali, malo smo čini mi se pocenili ovu ekipu, a i sami znate da nismo imali ni jednu prijateljsku utakmicu. U gostujućem timu izdvojile su se Maša Rajković sa 10 golova i golman Anastasija Nedeljković sa 14 odbrana. Mislim da smo mogli mnogo bolje, ali šta da se radi, stvarno Biće prilike, ipak Pirot je prvi na tabeli, stvarno one su dosta iskusnije i starije od nas, tu nema šta da se priča, ali mislim da doći oni kod nas pa ćemo mi da zgusnemo sve što treba i da se dogovorimo u odbrani i šta sve treba da se uradi, da se to prekine i da damo golove. Pa dobro, prvo poluvreme smo dobro otvorile, ali naravno ekipa Pirota starije su iskusnije, nismo ni očekivale drugačije. Mi smo se borile koliko god smo mogle da smanjimo razliku, ali iskustvo je prevagnulo. Ovom pobedom ženski rukometni klub Pirot je potvrdio titulu jesenjeg prvaka. Sledi dvonedeljna pauza, a onda naše rukometašice gostuju u Beloj Palanci gde se sastaju sa ekipom Remisijane koja je trenutno drugoplasirana u prvenstvu.